Novčanice su posljednje u nizu koje čine seriju Evropa već su u opticaju, a poeni od 5, 10, 20 i 50 eura, s obzirom na to da se novčanice od 500 eura neće štampati. Sve novčanice serije Evropa imaju unaprijeđen dizajn i bolje elemente zaštite od novčanica prve A serije, koje će i dalje biti u opticaju paralelno sa novim novčanicama. Njihov dizajn najavljen je u septembru prošle godine, kao i da će u prometu biti od maja ove godine. Na novčanicama dominira lik Evrope prekrasne feničke princeze i Zeusove družice, po kojoj je stari kontinent i dobio ime. Uz njen lik, kao jedna od sigurnosnih zamki na novčanicama, nalazit će se i mali simbol eura, koji bi trebao smanjiti ili u potpunosti zaustaviti krivotvorenje jedinstvene evropske valute. Novim sistemom zaštite bankari i trgovci trebali bi relativno lako prepoznati krivotvorene primjerke, a osim novog dizajna, nove novčanice su puno kvalitetnije izrade od onih iz prve serije. U Narodnoj banci Srbije kažu da nije potrebno da se novčanice evra prve serije mijenjaju za novčanice nove serije. Napominju i da novčanica od 500 eura izdata u okviru prve serije ostaje u opticaju bez vremenskog ograničenja, a prestanak njene upotrebe neće biti određen posebnom odlukom Evropske centralne banke, već će je postepeno povlačiti centralne banke Evropske monetarne unije, rekli su u Narodnoj banci Srbije.